Na današnjoj redovnoj 286. sjednici vlade Unsko-sanskog kantona donesena je odluka o dodjeli sredstava Ministarstvu obrazovanja, nauke, kulture i sporta u iznosu od 475.000 konvertibilnih maraka u svrhu realizacije procesa digitalizacije u osnovnim i srednjim školama. Digitalizacija je projekat koji već traje u školama na kantonu, a navedena sredstva obezbjeđena su za unapređenje samog procesa, odnosno za prvu fazu implementacije, što znači, kako su kazali iz resornog ministarstva, da će i u narednoj budžetskoj godini planirati sredstva za ovu namjenu. Također ministar obrazovanja, nauke, kulture i sporta u vladi kantona Almin Hopovac apelovao je na rukovodstva osnovnih i srednjih škola da što prije pokrenu procedure javnih nabavki kako bi do kraja ove godine uspjeli nabaviti potrebnu računarsku opremu kojoj bi se digitalizacija efikasnije provodila. To je nešto što će nama zasigurno u budućnosti olakšati rad i komunikaciju sa samim odgojno-obrazovnim ustanovama. To je nešto što će i samim učenicima omogućiti transparentniji rad, odnosno sami uvid u svoje stečena znanja, u svoj rad u školama, omogućit će roditeljima neki vid kontrole ili informisanosti u biti o tome šta njihova djeca u školi rade, da li su prisutna, koje ocjene dobivaju, kako se vladaju, kako su evaluirani i sve ostalo što prati jedan odgojno-obrazovni proces u školama.